Subotička regionalna deponija, ako sve bude teklo po planu, gradiće se 10 godina. U toku je međunarodni tender za izbor izvođača radova na izgradnji regionalne deponije, koja će se graditi na potezu između Bikova i Oroma, ali nadležno preduzeće nema podatke o tome kada će da počnu radovi, jer novac za regionalnu deponiju je obezbeđen preko IPA fonda u vrednosti od oko 17 miliona evra. Ministarstvo životne sredine je obezbedilo 3,2 miliona evra koji će se iskoristiti za izgradnju 4 transfer stanice, a članovi društva su obezbedili 700.000 evra. Regionalna deponija trebalo bi da počne sa radom 2017. godine. Kako se odobri izbor izvođača radova, 27 mjeseci će imati na raspolaganju izvođač radova za izgradnju regionalne deponije i za izgradnju svih pratećih objekata kao što je linije za separaciju otpada, kompostilište, upravna zgrada i slični objekti u sastavu kompleksa regionalne deponije. Na postojećoj lokaciji Aleksandrovačka bara je doneta planskom dokumentacijom određena lokacija za transfer stanicu kao i gde je određeno i reciklažno dvorište, a sve u sistemu regionalnog upravljanja otpadom na teritoriji grada Subotice. Upravljanje otpadom je jedan od najvećih problema zaštite životne sredine. Imamo jednu sanitarnu deponiju u privatnom vlasništvu i tri sanitarne deponije koje su izgradnje u Vojvodini. Otvaranjem regionalnih deponija i odlaganjem otpada, komunalnog otpada prevashodno mislim sada na njih, stvaraju se uslovi da štitimo životnu sredinu, da podignemo nivo svesti građana o tome koliko otpad može da bude i resurs i da donese finansijske koristi svakoj opštini. Grad Subotica i opštine Bačka Topola, Mali Iđoš, Čoka, Kanjiža i Senta su 2007. godine potpisali sporazum o saradnji opština i dogovorili se da se formira regionalna deponija za upravljanje čvrstim komunalnim otpadom, a kasnije im se pridružio i Novi Kneževac. Skup se održava zahvaljujući Organizaciji za evropsku bezbednost i saradnju OEBS, a u okviru projekta jačanje kapaciteta regionalnog Arhus centra Subotica u cilju bolje primjene Arhuske konvencije, podržanog od strane Pokrajinskog sekretarijata za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine.